Poštovane sudije, punomoćnici, branioci. Predsjednik Vlade Republike Srbije, dr. Zoran Đinđić, ubijen je 12. marta 2003. u 12:25 sati ispred ulaza broj 5 zgrade vlade u Nemanjinoj ulici u Beogradu. Doktora Zorana Đinđića, predsjednika Vlade Republike Srbije, doktora filozofije i sociologije, ubio je pripadnik Ministarstva unutrašnjih poslova Srbije, pomoćnik komadanta jedinice za specijalne operacije, tada major MUP-a, optuženi Zvezdan Jovanović. Optuženi Zvezdan Jovanović je ubio predsjednika Vlade Republike Srbije, predstavnika najvišeg organa vlasti, doktora Zorana Đinđića, kao pripadnik neprijateljskog kriminalno-zločinačkog udruženja, čiji je osnivač i organizator optuženi Milorad Ulemek Legija. Doktor Zoran Đinđić bio je jedan od osnivača Demokratske stranke i njen predsjednik od januara 1994. godine. Bio je prvi demokratski gradonačelnik Beograda. Bio je menadžer kampanje DOS za izbore održane 24. septembra 2000. na kojima je poražen Slobodan Milošević. Bio je prvi demokratski izabran premijer Republike Srbije. Oktobra 2000. godine svrgnut je režim Slobodana Miloševića. Prvi demokratski izabran premijer postaje dr. Zoran Đinđić. Ubrzo po dolasku na vlast počinju napadi na novog premijera. Njih vode novoformirani tabloidi sumnjivog finansijskog i političkog porekla, ali i dojučerašnji saradnici iz koalicije DOS u kojoj se pojavljuju prve ozbiljne podele. Koaliciju DOS ili Demokratsku opoziciju Srbije sačinjavalo je 19 stranaka različitih programa koje je ujedinjavala zajednička borba protiv starog režima. Kad je režim svrgnut, DOS se deli na dve osnovne grupe u vlasti, jedne koncentrisane oko premijera Đinđića i druge oko predsjednika Savezne Republike Jugoslavije Koštunice. Prvi konflikti javljaju se već nekoliko dana posle izbora. Predsjednik Koštunica, uprko sa zahtjevima celog DOS-a i pritisku javnosti, odbija da smeni predstavnike starog režima, šefa državne bezbednosti Radeta Markovića i šefa Miloševićevog generalštaba Nebojšu Pavkovića. Naprotiv, uspostavlja aktivnu saradnju sa njima, koristeći njihovu moć u sticanju prednosti u političkim obračunima sa Đinđićem. Zahtev Haškog tribunala za ratne zločine da Slobodan Milošević bude isporučen i želja Đinđićevog kabineta da uspostavi saradnju sa tim sudom zadali su konačan udarac tada vladajuće koaliciji DOS. Posle izručenja Miloševića Haškom tribunalu, Koštuničina Demokratska stranka Srbije izlazi iz poslaničkog kluba DOS i postaje otvorena opozicija prvoj reformskoj vladi. Saradnja sa Tribunalom za ratne zločine, počinjene na prostoru bivše Jugoslavije, postaje jedna od centralnih tema srpske političke scene, ali i osnovna linija podele između reformskih i konzervativnih strana u društvu. Koštuničin stav bio je da izručivanje Slobodana Miloševića predstavlja otmicu i čin državnog udara. Bio je to jasan signal za ljude iz različitih struktura starog režima da njihova politika još nije poražena i da postoji mesto na kojem mogu da potraže zaštitu. Jedan od ključnih događaja koji će kasnije dovesti do atentata na premijera Đinđića dešava se novembra 2001. godine. Crvene beretke otpočinju oružanu pobunu. Jedinica za specijalne operacije, policijska jedinica specijalne namene, koja je bila deo službi državne bezbednosti, formirana je tokom ratova 90. godina. Trag njenog delovanja moguće je pratiti kroz sve ratove na području bivše Jugoslavije. Posebno je poznata po nepoštovanju običaja ratovanja, ratnim zločinima i političkim atentatima na protivnike Miloševićevog režima, Vuka Draškovića i Ivana Stambolića. Komandant te jedinice, poznate i pod nazivom Crvene beretke, u jednom periodu ratova u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini i tokom rata na Kosovu, bio je Milorad Ulemek Legija. Početkom 2000. godine zemunska kriminalna grupa, čiji je vođa Dušan Spasojević, od jedne sitne bande prerasta u ozbiljan kriminalni klan. Osnovni razlog njihovog ubrzanog uspona na lestvici zločinačkih udruženja u Srbiji je zbližavanje sa Miloradom Ulemekom i jedinicom za specijalne operacije. Dušan Spasojević Šiptar, vođa ove kriminalne grupe, postaje sponzor jedinice za specijalne operacije, praveći tako od nje praktično svoju ličnu vojsku.
Na platnom spisku zemunskog klana su brojne sudije, tužioci, advokati, novinari i mediji. I sve to u sada već realnoj nameri da imaju državnu vlast koja se neće mešati u njihove poslove. Važno pitanje u ovom predmetu jeste kada kriminalni klan prerasta proširen u neprijateljsko zločinačko udruženje. Da li je to vreme nezakonitog pokreta JSO novembra 2001. ili proširenje i prerastanje nastupa kasnije u vreme dizanja u vazduh profesionalnog terorističkog čina Defense Roada decembra 2002. i planova da se ubiju Svilanović i Čedomir Jovanović, kako stoji u optužnici. Članovi ove organizacije, uz logističku podršku tadašnjih vojnih struktura, vrše pokušaj atentata na Vuka Draškovića u Budvi. U zamenu za učešće u toj i u nekim drugim operacijama, klan dobija praktično odrešene ruke u poslu kojim se bavi. U tom periodu pobijeni su brojni pripadnici podzemlja, tako da je zemunski klan praktično ostvario monopol u svetu organizovanog kriminala, koji se pre svega odnosio na trgovinu drogom, ali i otmice, iznude i druge kriminalne aktivnosti. Ogromna finansijska moć ovog klana izazvala i rast ambicija njegovih vođa. Smenu vlasti 2000. godine dočekuju kao moćna kriminalna grupa koja želi da obezbedi stečene pozicije, ali i napravi prostor za napredovanje u budućnosti. Na osnovu ovih dokaza, a na osnovu izjava drugih svedoka, iznosim činjenični zaključak da je vreme novembar 2001. vreme začetka zametka neprijateljskog zločinačkog udruženja, na čijem čelu su optuženi Ulemek i tada Dušan Spasojević, i koje je imalo dva krila, od kojih je jedno sastavljeno direktno od dela komande i dela pripadnika sastava JSO. Taj deo činili su svi posle toga optuženi i suđeni pripadnici komande i sastava JSO za krivična dela protiv Vuka Draškovića, za Ibarsku, za ubistvo Imara Stambolića. Svi za sada nepoznati učesnici terorističkog napada na preduzeće Defense Road prema dosadašnjim činjeničnim saznanjima. Drugo krilo bili su pripadnici stare zemunske bande. Njihove dokazane, konkretne, zajedničke, kriminalne neprijateljske manifestacije jesu: prvo, terorizam u Defense Roadu decembra 2002. Zatim, planiranje ubistva pojedinih političara i potom ubistvo predsjednika vlade Republike Srbije. Znači, to je vreme nesumnjivo dokazanog postojanja zavere protiv bezbednosti zemlje. Jedan od ključnih događaja koji će kasnije dovesti do atentata na premijera Đinđića dešava se novembra 2001. godine. Crvene beretke otpočinju oružanu pobunu. Blokiraju centar Beograda i zahtevaju smenu ministra policije, zahtevajući da se saradnja sa sudom u Hagu zakonski uredi, što je u to vreme bio i zahtev političkih snaga okupljenih oko tadašnjeg predsjednika Jugoslavije Koštunice. Kasnije, u beogradskom nedeljniku Vreme, objavljen je transkript presretnutog razgovora između Milorada Ulemeka Legije i Dušana Spasojevića, iz kojeg se jasno vidi da veliki, možda i suštinski uticaj na dalji tok oružane pobune crvenih beretki ima upravo vođa zemunskog klana. Spasojević Legiji tom prilikom kaže da protest može da se prekine jedino na Koštuničin zahtev. Do tog zahteva, međutim, nikada ne dolazi. Najviše prostora u svom izlaganju optuženi Ulemek je posvetio takozvanoj, kako je rekao, pobuni JSO novembra 2001. godine. Analizom tog dela njegovog iskaza vidi se njegov odlučujući rukovodeći položaj u sastavu JSO za vreme ovog događaja. I to iz delova gde on sam pregovara sa premijerom. Sam odlazi u Beograd u vladu. Kaže, mi smo odlučili da ne blokiramo skroz gazelu. Ide iz Kule u Beograd na pregovore u vladu sa 4 automobila, obezbeđenjem kompletnim u njima. Takav status ne može imati savjetnik kolovođa, već kolovođa lično. Njegov opis razgovora sa Dušanom Spasojevićem, ni manje ni više, već ispred vlade, kada je došao na pregovore i kada mu je Dušan tu rekao, citiram, nemoj nikako da popuštaš, ovo mora da ide do kraja. To mu govori čovjek koji je neposredno pre toga izašao iz pritvora za otmicu Miškovića, što on najbolje zna. I uverljivo je lažna njegova tvrdnja da on nije znao čime se bave oni u Šilerovoj, jer mu nisu ličili na kriminalce.
a tada su njihovi glavni saradnici iz klana još u pritvoru zbog otmice Miškovića. Smatram da je taj događaj organizovan i iz ovih razloga, pored ostalih koje je Ulemek naveo da nisu razlozi takozvane pobune, da su se slučajno potrefili, a to je njegovi problemi sa predmetom Ibarska i zastrašivanje onih koji su oficijalno radili na tom predmetu i drugima, ubistvo Stambolića, otmica Miškovića i drugo, njihova smjena sa nadležnih funkcija. Zbog toga predlaže svog čovjeka na još višu funkciju u državnoj bezbednosti i ostvaruje gotovo ukupan plan pobune. To su delom rezultati njihove potpuno uspješne akcije, gledano sa strane njegovog i Dušanovog kriminalnog motiva i interesa, koji je jedini i ne može biti ni jedan drugi u njihovom lakom pokretanju, održavanju i okončanju ovog nezakonitog događaja. Premijer Đinđić je na sastanku u kabinetu ministra unutrašnjih poslova pitao načelnika resora javne bezbednosti Sretena Lukića da li Ministarstvo unutrašnjih poslova Srbije raspolaže snagom koja može da oružano savlada jedinicu za specijalne operacije i Legiju, i kada je dobio odgovor da ne raspolaže, a pošto nije mogao da računa na pomoć vojske kojem je komandovao Vojislav Koštunica, otišao je u Kulu u sedište jedinice da pokuša da ih svojim političkim uticajem ubedi da prekinu pobunu. Posle neuspelih pregovora i pod pritiskom jedinice za specijalne operacije, došlo je do smene načelnika i zamenika načelnika Republičke državne bezbednosti, Gorana Petrovića i Zorana Mijatovića, i postavljanja Legijinog čoveka Milorada Bracanovića za zamenika načelnika resora državne bezbednosti. Na osnovu ovog objektivnog događaja, na osnovu dokaza koji uverljivo govore o njihovoj moći nad tadašnjom komandom i sastavom JSO, iznosim činjenični zaključak da je taj sastav bio faktička privatna vojska Ulemek Milorada, uvek kada je to njemu trebalo. Deo sastava saglasno, deo iz straha, deo iz obmane. Same reči koje je Ulemek izgovorio na suđenju, da je Spasojević ispred vlade njemu rekao: ovo mora da ide do kraja, nemoj da popuštaš, govori dovoljno i sve o tome ko su gospodari situacije i događaja oko sastava koji se nekada zvao JSO. Tada za Đinđićevu vladu počinje trka sa vremenom, u kojoj su ulog bili budućnost Srbije, nastavak promjena u koje je društvo krenulo, i na kraju ispostavilo se i život samog premijera Đinđića. U februaru 2003. godine za specijalnog tužioca imenovan je Jovan Prijić, koji početkom marta obavlja prva saslušanja kandidata za svedoka saradnika Ljubiše Buhe. Zbog bezbednosti ovog svedoka, kojeg su pripadnici klana ranije pokušali da likvidiraju, ovaj razgovor obavljen je u jednoj stranoj zemlji pod čijom zaštitom se u dogovoru sa srpskim vlastima Buha nalazio. Pre 12.3.2003. godine neprijateljsko zločinačko udruženje ostvarilo je pripremu atentata na predsjednika vlade radi njegovog ubistva 16.2.2003. godine, prilikom njegovog povratka autoputem sa Kopaonika za Beograd na uzvišenju kod Bubanj potoka, i pokušaj od 21.2.2003. godine njegovog ubistva kod Hale Limes na autoputu kada se sa svojom pratnjom kretao ka aerodromu. Dokazi o ovome nalaze se u izjavi odbrani optuženog Zvezdana Jovanovića u predkrivičnom postupku, izjavi odbrani optuženog Dušana Krsmanovića u predkrivičnom postupku pred istražnim sudijom, iskazima svedoka saradnika Vukojevića, Suvojđića i posebno Milenkovića, te dokazima sa mesta događaja kod Hale Limes u izjavama svedoka. Prema optužnici koja je podignuta pred specijalnim sudom, pripadnici jedinice za specijalne operacije iz Zemunskog klana tri puta su pokušali da izvrše atentat na premijera Đinđića pre nego što im je to 12. marta i uspjelo. Prema kasnije sakupljenim dokazima i prema izjavama i priznanjima optuženih, prvi pokušaj atentata na premijera dogodio se 18. februara 2003. godine prilikom njegovog povratka sa Kopaonika. Prema iskazu pripadnika jedinice za specijalne operacije i drugo optuženog Zvezdana Jovanovića, pošto mu je prvo optuženi Ulemek rekao da je od nekih ljudi saznao da će jedinica biti rasformirana, a mnogi od njih isporučeni Hagu, odlučeno je da pokušaju da ubiju premijera. Citiram. Legija je insistirao da Zoran Đinđić iz navedenih razloga mora da bude ubijen.
da bi na taj način došlo do takvih promjena u zemlji, njenoj bezbednosti, da bi se time zaustavili procesi izručenja Hagu. JSO ne bi bila raspuštena, već iskorišćena prema određenom planu. Prema njegovim rečima, tu akciju je Legija nazvao Stop Hagu. Pripadnici jedinice za specijalne operacije, Zvezdan Jovanović i Željko Tojaga, čekali su da iz ručnih bacača zvanih Zolja na usponu blizu ulaska u Beograd kod Bubanj potoka gađaju Đinđićev auto. Podršku iz automatskog oružja davao im je član Zemunskog klana, Mile Luković kum i još neki. Od atentata se u posljednjem trenutku odustalo. Sljedeću priliku da ubiju Đinđića atentatori su tražili kod novobeogradske hale Limes. Plan je bio da Dejan Milenković Bagzi, kasnije svedok saradnik, kamionom preseče kolonu vozila u kojoj se nalazio premijer kako bi atentatori mogli da gađaju premijerov auto iz Zolja i automatskih pušaka. Od tog pokušaja u posljednjem trenutku je odustao Dejan Milenković Bagzi, shvativši da bi najverovatnije i on bio žrtva atentata. Tada Zvezdan Jovanović predlaže da se atentat na premijera Đinđića izvrši snajperskom puškom i predlaže sebe za egzekutora. On i Legija su se složili tu da, kako je izjavio, citiram, idemo jedan na jedan snajperom, jer je to mnogo bolje zbog žrtava. Smatrao je da to može da završi jednim metkom. Očigledno je da sebe, optuženog Ulemeka, i druge svoje kolege iz neprijateljskog zločinačkog udruženja smatra posebnim ratnicima i istinskim patriotama, čak ekskluzivnim čuvarima države. A predsjednika vlade Republike Srbije i njegovu politiku očigledno za njih izdajničkom i kukavičkom. I šta čine ti samozvani istinski patrioti i ratnici? Snajperom koji je podešen na maksimalno optičko uvećanje, sa daljine od 130 metara, gađaju čovjeka sa štakama, skoro nemoćnog u kretanju, puškom prethodno kriminalno brisanih brojeva. I to oni nazivaju jedan na jedan. Moćnom snajperskom puškom, prethodno kriminalno obrisanih brojeva, daljina 130 metara, to je jedan. Drugi, meta, predsjednik vlade Republike Srbije, čovjek usporenog i vrlo komplikovanog kretanja. To ne može ni ličiti na ponašanje istinskih patriota i ratnika i nije. Izjavio je optuženi Zvezdan Jovanović da je njegov motiv bio ne kriminalan, već politički. I kakvo je njihovo samo činjenično delo? Podmuklo delo lažnih ratnika i još lažnih patriota, kvazi ili paraoficira, isto jednako po tome njihovom činjeničnom delu na Ibarskoj magistrali prema Ivanu Stamboliću. Od vrlo bitnog značenja u kontekstu ovog je deo odbrane optuženog Zvezdana Jovanovića, citiram, pre nisam učestvovao u likvidacijama, nisam bio ponuđen. Ovo je nedvosmisleno. On jasno time kaže da ima saznanja o drugim rasvetljenim i nerasvetljenim političko-kriminalnim ubistvima iz perioda kada je postojala JSO. Treći pokušaj atentata desio se ispred Savezne skupštine. Kada je Zvezdan Jovanović već imao premijera na Nišanu, odustaje se od atentata zbog kamera za nadziranje koje su snimile atentatore. Zvezdan Jovanović je bio u Passatu sa Miletom Lukovićem kumom i Vladom Budalom na montažnom parkingu. Oni su bili okolo. Miloš Simović je primetio da na pošti postoje kamere, da su verovatno snimljeni i odustalo se samo zbog kamera. Dakle, a ne kao što je Zvezdan objasnio, optuženi Zvezdan objasnio da je odustao da ne bi ubio nekog od novinara. Nakon još jednog neuspješnog pokušaja, pripadnici Zemunskog klana danima biraju lokaciju pogodnu za izvršenje atentata. Član Zemunskog klana, Ninoslav Konstantinović, nalazi praznu kancelariju u poslovnoj zgradi u ulici Admirala Geprata. U izviđanje lokacije Zvezdan Jovanović, Konstantinović i Aleksandar Simović prvi put dolaze obučeni u radničke kombinezone, ne izazivajući nikakvu sumnju kod portira zgrade. U zgradu dolaze naredna tri dana da bi utvrdili da je kancelarija sigurna. Nakon ta tri dana, na sastanku u jednom od sigurnih stanova Zemunskog klana, Milorad Ulemek im saopštava da je sve spremno za atentat. Druga lokacija odakle je pucao
je bila zaista idealno mesto, kako je rekao. 12. marta 2003. godine, pred zgradu u ulici Admirala Gebrata broj 14, parkira se plavi Volkswagen Passat. Iz njega izlaze Zvezdan Jovanović, Aleksandar Simović i Ninoslav Konstantinović i neometano ulaze u zgradu. U drugom automobilu, kao zaštita, ostaju Mile Luković kum i Sretko Kalinić. U trećem automobilu, vođa klana, Dušan Spasojević, kruži u blizini u pratnji Saše Pejakovića, pripadnika jedinice za specijalne operacije. Pripadnik BIA, Branislav Bezarević, im javlja da su Đinđićevi automobili pred Vladom i da se može očekivati njegov pokret. Ispred instituta Rudo, u belom Ford Escortu, čeka još jedan član zemunskog klana, Dušan Krsmanović. Njegov zadatak bio je da javi atentatorima kada tuda prođe kolona vozila u kojima je i premijer. Dušan Krsmanović javlja da premijer sa pratnjom dolazi u Vladu. Opisao je detaljno i sam čin pucanja u predsednika Vlade Republike Srbije, doktora Zorana Đinđića. Vlada budala ostaje u kolima. Dole su kum Luković i ovi na obezbeđenju, verovatno sa Sretkom. Telefon za vezu je bio kod Ace, kako je opisao. Prozor je otvoren, njegove reči, i stavljeno je neko šareno ćebe tamnije boje. Sedao je, pušio, cigarete je gasio u nekoj kutiji koju je držao u džepu, njegove reči. Puška je izvađena, naslonjena pored njega, to je neka prostorija na prvom ili drugom spratu. Aci javljaju da Đinđić stiže. Dolazi kolona. Momak iz obezbeđenja iznosi štake. Njegove reči. Pozicija za pucanje se stvara kada Đinđić dolazi blizu ulaznih vrata. Čudno je okrenut. Nekako sa strane. Njegove reči. Puca jednom, hoću da potvrdim pogodak, pucam drugi put. U nastaloj pometnji snajperista ne vidi gde su mu pale čaure. Nakon pucanja, ne zna gde su pale čaure, ali je tražio da Aca i Nino zapale prostoriju. Kreće ka vratima, pušku daje Aci, vadi pištolj i prilikom izlaska vidi portira i neku ženu, njegove reči. Imao je crnu jaknu koja je posle ostala u stanu u ulici Vojvode Stepe, gore visoko. Njih dvojica, Aca i Nino, su imali perike i naočari, njegove reči. Misli da je ona i Nino isto imao pištolj. U automobil Passat karavan je ubačena puška. Verovatno u gepek, njegove reči. Vlada budala ih potom tim automobilom preko Brankovog mosta dovozi do garaže na Novom Beogradu. Zvezdan Jovanović zatim prelazi u drugi auto kojim upravlja Mile Luković i koji ga odvozi u siguran stan u ulici Vojvode Stepe. Ujutro Jovanovića voze do komande jedinice za specijalne operacije. U kuli ni sa kim ne komentariše prethodne događaje. Sutradan po ubijstvu, u taj stan kod njih je došao Suveđić. Pitao je šta da se radi sa puškom. Dušan je rekao da je Legija pušku uzeo iz JSO, da puška mora da se vrati u JSO, da se zato ne uništi, već da se zakopa. A u stvari, Dušan mu je objasnio posle, da to sa puškom nije tačno, ali da sa zakopanom puškom drži u šaci i Zvezdana i Legiju, s obzirom da je to oružje kojim je izvršeno ubijstvo, a u njegovim je faktičkom posjedu. Kasnije, Ninoslav Konstantinović, zajedno sa Miladinom Suvajđićem, zakopava pušku na poljani na Novom Beogradu. Istog dana kada je premijer ubijen, na predlog vlade, VD predsjednika Republike Nataša Mićić uvodi vanredno stanje. Odmah je raspisana poternica za pripadnicima kriminalne grupe, poznate kao Zemunski klan, i pokrenuta policijska akcija Sablja. . 24. marta Ministarstvo unutrašnjih poslova uspeva da izvuče Zvezdana Jovanovića iz baze jedinice za specijalne operacije u Kuli i uhapsi ga. Policajci mu kažu da znaju da je on pucao u premijera. Jovanović bez pogovora odlazi u ćeliju, odbijajući da bilo šta kaže. 27. marta, tokom akcije Sablja, u naselju Meljak, nadomak Beograda, ubijeni su vođa zemunskog klana Dušan Spasojević i član Mile Luković kum. Spasojević i Luković su poginuli pružajući oružani otpor pripadnicima specijalne antiterorističke jedinice koja je pokušavala da ih uhapsi.
Desetak dana kasnije, 7. aprila, Zvezdan Jovanović na svoju inicijativu preko upravnika zatvora zove policiju i počinje da priča. Priznaje da je ubio Đinđića da bi sprečio dalje izručenja Haškom tribunalu, ali negira bilo kakvu drugu vezu sa zemunskim klanom. Izjavio je da on nije kriminalac. Prećutao je svoju raniju osuđivanost. Za novac to ne bi nikada učinio. Ovo ubistvo je za njega političko, njegove reči, jer je smatrao da će se time sprečiti dalje slanje ratnika i istinskih patriota u Hag, da će se sprečiti rasturanje JSO i Srbije, a zbog toga što je Hag jedna od najvećih sramota Srbije. Jovanović, koji je u čin majora 2001. godine za samo dve nedelje unapređen iz čina vodnika, kaže da mu za atentat nije nuđena nikakva materijalna korist i da za novac takvu stvar ne bi ni uradio. Na osnovu upoređenja njegovih tvrdnji iz izjave, odbrane, priznanja, datog u predkrivičnom postupku ovlašćenom licu MUP-a i materijalnih dokaza, kao i upoređenjem sa izjavama, odbranama okrivljenih Saše Pejakovića, Dušana Krsmanovića, sa izjavama svedoka saradnika Suvajđića i Milenkovića, svedoka iz Admirala Geprata 14, nalaza i zaključaka veštačenja pronađene čaure Heckler Koch G3, čaura ispaljenih iz nje, ćebeta, veštačenja balističara i sudske medicine, ocenjuje da je njegovo priznanje dato u predkrivičnom postupku verodostojno u najbitnijim segmentima, od detalja priprema, pokušaja i samog izvršenja krivičnog dela, sve do uloge ostalih optuženih, Ulemeka, Miloša i Aleksandra Simovića, Ninoslava Kostatinovića, Vladimira Milisavljevića, Sretka Kalinića, Tojaga Željka, Dušana Krsmanovića, do uloge svedoka saradnika. I bez izjave optuženog Zvezdana Jovanovića, na suđenju su izneti neoborivi dokazi o njegovoj vezi sa puškom iz koje je ubijen premijer. To znači, postoji direktna korespondencija ili direktna veza između tragova iste barutne gareži na referentnoj čauri kalibar 308 Winchester i spaljeno iz puške G3 Heckler Koch kalibar 308 Winchester u kancelariji 55 u Admirala Geprata 14 dana 12.3.2003. godine, o čemu je detaljno priznao optuženi Zvezdan Jovanović. I istih tih barutnih tragova na ćebetu nastalih prilikom ispaljenja dva metka iz navedene puške prema njegovoj meti, predsjedniku Vlade Republike Srbije, dok se puška nalazila naslonjena, položena na to ćebe kojem je predstavljalo oslonac. Također na pušci, o kojoj je govorio optuženi Jovanović kao svom oružju ubistva, pronađena su od strane veštaka u Wiesbadenu poliakril vlakna koja se neposredno podudaraju sa vlaknima ćebeta koje se nalazilo na prozoru kancelarije 55 12.3.2003. godine. Time izvodim neoboriv činjenični zaključak da je iz puške Heckler Koch G3 kalibar 308 Winchester brisanog fabričkog broja pronađenoj 25.3.2003. godine pucano sa naslona šarenog ćebeta koje se nalazilo na prozoru kancelarije 55 i bez priznanja optuženog Zvezdana Jovanovića o tome. Znači, ovi dokazi ovde istaknuti potvrđuju u svemu priznanje Zvezdana Jovanovića i dovode ga u sigurnu vezu sa puškom ubijstva predsjednika vlade i pokušaja ubijstva njegovog pratioca, u sigurnu vezu sa ispaljenih dva metka iz iste puške u kancelariji 55, preko dve čaure pronađene ispred prozora kancelarije, u sigurnu vezu pušku sa ćebetom na prozoru kancelarije 55, preko iste barutne gareži te preko poliakril vlakana sa ćebeta koja su pronađena na pušci koju je optuženi Zvezdan Jovanović imao kao oružje ubistva i pokušaja ubistva. Optuženi Zvezdan Jovanović je pucao dva puta sa prozora kancelarije 55. Prvi metkom je pogodio predsjednika vlade, doktora Zorana Đinđića, i naneo mu smrtonosnu ranu u predeo grudi. Drugi metkom je pogodio njegovog pratioca, oštećenog Milana Veruovića, sa ulaznom ranom u gornjoj četvrtini sedalnog predela
nanevši mu tešku telesnu povredu, opasnu po život. Čitanjem optužnice i iskaza Zvezdana Jovanovića počinje 3,5 godine dug sudski proces ubicama Zorana Đinđića. Tada, krajem decembra 2003. godine, bilo je teško pretpostaviti kakva će iskušenja stajati pred pripadnicima tužilaštva i sudskog veća koji su vodili suđenje ljudima koji su ubili prvog demokratskog premijera Srbije. Suđenje optuženima za ubistvo premijera i druga krivična dela pred posebnim odeljenjem Okružnog suda u Beogradu počinje 22. decembra 2003. grupi od 36 osoba, od kojih je 8 u bekstvu. Od početka suđenja status svedoka saradnika dobijaju Ljubiša Buha, Miladin Suvajđić i Zoran Vukojević. Zemunski klan optužen je da je osim ubistva premijera izvršio brojna druga kriminalna dela, među kojima je skoro 20 ubistava, više otmica i terorizam. Optuženi su takođe da su minirali mašine u preduzeću Defense Road, koje su pripadale budućem zaštićenom svedoku Ljubiši Buhi, kao i da su u cilju destabilizovanja političke situacije u Srbiji bacili bombu na prostorije Demokratske stranke Srbije u Beogradu, što je trebalo da dodatno pogorša tada već ozbiljno narušene odnose između Demokratske stranke i Demokratske stranke Srbije. Glavni pretres započinje 23. decembra 2003. godine čitanjem optužnice. Na glavnom pretresu, održanom 17. februara 2004. godine, doneto je rešenje o razdvajanju postupka zbog nemogućnosti vođenja postupka u kojem bi na optuženičkoj klupi sedelo 36 lica i njihovi advokati. Tako je razdvojen predmet, pa je kriminalnoj grupi u odvojenim postupcima suđeno za ubistvo premijera i za sva druga kriminalna dela u kojima je klan učestvovao. Tada suštinski počinje suđenje kriminalne grupi optuženoj za zločinačko udruživanje, koje je putem političkih ubistava i drugih akata nasilja i terorizma, rušenje ustavnog uređenja i bezbednosti, imala za cilj sticanje materijalnog bogatstva i moći i na kraju osvajanje vlasti u Republici Srbiji. Na optužnici se našlo 12 lica. Prvo optuženi Milorad Ulemek Legija i dalje u bekstvu. Optužen je da je zajedno sa pokojnim šefom Zemunskog klana Dušanom Spasojevićem organizovao zaveru za ubistvo premijera Đinđića. Na optuženičkoj klupi našli su se još i pripadnik jedinice za specijalne operacije Zvezdan Jovanović, optužen da je neposredni izvršilac atentata, radnik državne bezbednosti Bezarević Branislav, optužen da je prikupljao informacije o kretanju premijera i prosleđivao ih pripadnicima Zemunskog klana, pripadnik jedinice za specijalne operacije Željko Tojaga, zbog osnovane sumnje da je trebalo da puca u auto premijera iz ručnog bacača Zolja u neuspelim pokušajima ubistva na autoputu kod Bubanj Potoka i kod Novobeogradske hale Limes. Dušan Krsmanović, optužen da je pratio kretanje premijera i o tome obaveštavao neposredni izvršioce atentata. Saša Pejaković, optužen da je fizički obezbeđivao Dušana Spasojevića, vođu Zemunskog klana, i omogućavao mu komunikaciju sa drugim zaverenicima. I članovi Zemunskog klana Miloš Simović, Sretko Kalinić, Milan Jurišić, Vladimir Milisavljević, Ninoslav Konstantinović i Aleksandar Simović, sva šestorica u bekstvu, optuženi da su pomagali u organizaciji atentata na premijera, obezbeđujući automobile i kamione potrebne za izvršenje atentata, nalazeći lokacije pogodne za njegovo izvršenje, iznajmljivanje sigurnih stanova, praćenje premijera i prikupljanje informacije o njegovom kretanju i pružanju drugih vrsta podrške. Svedoci saradnici postali su bivši članovi Zemunskog klana. Ljubiša Buha Čume, koji je, pošto su Milorad Ulemek, Sretko Kalinić i Vladimir Milisavljević 3. avgusta 2002. godine u krugu preduzeća Defense Road pokušali da ga ubiju, odlučio da svedoči protiv Zemunskog klana i prema čijem svedočenju su postavljeni temelji optužnice ovoj kriminalnoj grupi. Zatim, bivši policajac i šef obezbeđenja Dušana Spasojevića Zoran Vukojević Vuk i Miladin Suvajđić, koji je pripadnicima klana nabavljao vozila potrebna za izvršenje atentata i sigurne stanove u kojima su zaverenici boravili. Od samog početka suđenja, advokati optuženih su na svaki način nastojali da izvrše opstrukciju suđenja. Već prvih dana dali su više predloga za izuzeće članova sudskog veća i tužilaštva. Beskrajna insistiranja na procesnim pitanjima bila su deo taktike branilaca u odugovlačenju ovog suđenja zbog tadašnjeg zakona koji je predviđao da se optuženi puštaju iz pritvora ukoliko se 2 godine od krivičnog dela protiv njih ne donese prvostepena presuda. Ova taktika advokata odbrane promenjena je posle promene ovog zakona. Taktika odbrane optuženih bila je takođe uz nepriznavanje krivice i negacija njihovih priznanja i iskaza datih u istrazi, pod izgovorom da su takve izjave date pod prinudom.
Zvezdan Jovanović se, posle iskaza datog pred policijom i tužiocem, u prisustvu svog branioca, branio ćutanjem. Česta pojava u sudnici bila je skretanje optuženih sa teme kojom se bavila optužnica i iznošenje lažnih ili neproverljivih informacija koje bi kompromitovale premijera ili ljude iz njegovog najbližeg okruženja. Od takvih iskaza oni nisu mogli da imaju koristi u samom suđenju, ali su ih koristili da skrenu pažnju javnosti i dovedu u sumnju sam proces. Takve priče su, nažalost, uvek dobijale značajan prostor na stranicama žute štampe, ali i drugih medija, a imale su i političku podršku novo uspostavljene vlasti. Advokatima je na ruku išla i politička atmosfera u društvu. Posle izbora, na kojima je većinu odnela koalicija Demokratske stranke Srbije, G17+, i Srpskog pokreta obnove Nova Srbija, formirana je nova vlada. Izjave zvaničnika ove koalicije, kojima je relativizowana optužnica protiv zemunskog klana, činile su da advokati i njihovi štićenici ozbiljne nade polažu u priče o prekrajanju ili ponovnom pisanju optužnice, novoj istrazi ili čak o ukidanju specijalnog suda. Politika nove vlasti ogledala se u promeni odnosa prema Haškom tribunalu, relativizovanju značaja i usporavanju evropskih integracija i možda najjasnije u odnosu prema pripadnicima policije koji su sprovodili policijsku akciju Sablja. Smenjeni su Milan Obradović, načelnik SUP-a Beograd, i Mile Novaković, načelnik Uprave kriminalističke policije Ministarstva unutrašnjih poslova Srbije, dok je Boro Banjac, načelnik Uprave za borbu protiv organizovanog kriminala, unapređen tokom akcije Sablja, dugo bio neraspoređen. U konačnom zbiru, novi ministar policije Jočić promenio je oko 700 ljudi sa rukovodećih mesta u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Ovakva politička atmosfera u državi imala je naravno uticaja i na dešavanja u specijalnom sudu i oko njega. Vlast u tom periodu nije ni pokušavala da sakrije svoj odnos prema ovoj instituciji. Ministar pravde u Koštuničinoj vladi i član Demokratske stranke Srbije, Zoran Stojković, izjavio je da specijalni sud treba ukinuti. Načelnik javne bezbednosti Milošević rekao je da se optužnica u postupku protiv ubica Zorana Đinđića drži na staklenim nogama. Ministar policije Dragan Jočić izjavio je da je potrebno sprovesti novu istragu o tom atentatu. Ministar Jočić takođe oduzima obezbeđenje Marku Kljajeviću, predsjedniku sudskog veća u ovom procesu. Iako je u tom trenutku polovina optuženih bila u bekstvu, uključujući i prvooptuženog Ulemeka. 8. marta 2004. godine ubijen je Kujo Krještorac, svedok tužilaštva koji je bio očevidac ubistva 12. marta u ulici Admirala Geprata i koji je video i kasnije prepoznao neke od optuženih za atentat. Ubistvo do danas nije rasvetljeno. Kada je u maju 2004. godine u Solunu uhapšen Dejan Milenković Bagzi, inače napeta atmosfera oko specijalnog suda ponovo je uzavrela. Ovaj događaj bitno je uticao na budući položaj specijalnog tužioca Jovana Prijića, čiji mandat je isticao u julu 2005. godine. Od budućeg statusa i svedočenja Dejana Milenkovića u mnogome je zavisila sudbina ovog procesa. U krugovima zainteresovanim za opstrukciju suđenja videli su opasnost da iskaz Dejana Milenkovića potvrdi Prijićevu optužnicu. Tokom maja 2004. godine, UPPOK uspeva da locira u Grčkoj Dejana Milenkovića Bagzija i presretne nekoliko telefonskih razgovora. Posebnu pažnju je skrenuo jedan od razgovora sa Milenkovićevom tadašnjom advokaticom Biljanom Kajganić. U tom razgovoru ona poručuje Bagziju da je sve sredila sa starim prijateljima, te da su se ministar policije Dragan Jočić i šef državne bezbednosti Rade Bulatović složili da Bagziju daju status svedoka saradnika pod uslovom da posvedoči da je on lično, po nalogu Ljubiše Buhe Čumeta, organizovao ubistvo bivšeg radnika državne bezbednosti Momira Gavrilovića. Na Milenkovićevo pitanje, kako to da kažem kad to nije istina, Kajganićeva mu je odgovorila, ko te pita šta je istina? Istina je ono što sam ja dogovorila. Dovođenje Čumeta u vezu sa ubistvom Gavrilovića bio je način da se dokaže stara teza ljudi iz Koštuničinog kabineta da su Gavrilovićevo ubistvo naručili saradnici Zorana Đinđića. Kada je UPPOK presreo Bagzijeve razgovore sa Kajganićkom, načelnik ovog odeljenja policije Boro Banjac je njihove transkripte uz službenu belešku poslao premijeru Koštunici, ministru policije Jočiću, ministru pravde Stojkoviću, načelniku javne bezbednosti, generalu policije Miloševiću, ali i u specijalni sud. Ubrzo, ministar Jočić zove Banjca i smenjuje ga uz upozorenje da priča o ovim transkriptima mora da ostane tajna. Međutim,
priča o postojanju kompromitujućih razgovora nalazi svoj put do medija. Ministar Stojković, Jočić, kao i general Milošević negiraju bilo kakve veze s pomenutim slučajem. Međutim, kopija razgovora zajedno sa transkriptima i službenom beleškom nalazila se i u specijalnom tužilaštvu. Nakon toga, Jovan Prijić biva smenjen sa mesta specijalnog tužioca. Iako ovi transkripti nikada nisu postali deo dokaznog materijala, do danas nisu postali ni dostupni javnosti. Kada, posle jednog odbijanja, Bagzi konačno dobija status svedoka saradnika, on potvrđuje sve navode optužnice. Šta je govorio i rekao na glavnom pretresu svedok saradnik Dejan Milenković Bagzi, šire je poznato. Za potrebe ove reči iznosim u najkraćem. Ono što smatram bitnim i što doprinosi izveđenju činjeničnih zaključaka važnih za vašu sudsku odluku. Rekao je, odluku da se ubije premijer Zoran Đinđić doneo je Milorad Ulemek Legija u dogovoru sa Dušanom Spasojevićem. On je prisustvovao razgovorima između njih o tome. Bilo je više akcija da se ubije premijer, kako je rekao. Prvi put je to bilo kod Bubanj potoka. Januara 2003. su počeli planovi da se ubiju Čedomir Jovanović i Goran Svilanović. Govorio je o postojanju planova posle ubijstva premijera. Prisustvovao je razgovoru o tome Ulemeka i Spasojevića. Dizanje u vazduh trafo stanice na Bežanijskoj kosi, železničkog mosta u Beogradu. Za te planove čuo ranije, neposredno, kada je prisustvovao razgovoru Ulemeka i Dušana na klupicama kod Enjuba. A1 je bio da se digne u vazduh trafo stanica na Bežanijskoj kosi, B2 da se digne železnički most, C3 je za uzimanje aerodroma ako krene nešto naopako posle atentata. Početkom 2005. godine u javnosti su se pojavile glasine o ponudi koju je ministar pravde Stojković dao jednom od pomoćnika specijalnog tužioca Jovana Prijića da preuzme funkciju specijalnog tužioca. Bio je to pokušaj da se diskredituje Jovan Prijić i jasan primjer pritiska na pravosuđe, jer izbor specijalnog tužioca nije nadležnost ministra pravde, već isključivo državnog tužioca. Prijić je smenjen 27. jula 2005. godine, ali i dalje ostaje da radi na predmetima koje je vodio kao zamenik specijalnog tužioca. Ovo kompromisno rešenje vlasti su napravile pod velikim pritiskom domaće javnosti, ali i zbog činjenice da su od početka postupak pratile međunarodne stručne organizacije zainteresovane da se borba protiv organizovanog kriminala u Srbiji nastavi. Pritisci na specijalno tužilaštvo ovim se ne završavaju. Posle jedne epizode vezane za navodno odavanje službene tajne, iz jednog drugog procesa pred specijalnim sudom uhapšen je pomoćnik specijalnog tužioca Milan Radovanović, jedan od ključnih ljudi u tužilačkom timu Jovana Prijića. Rezigniran postupkom prema zameniku specijalnog tužioca, ostavku podnosi i drugi pomoćnik specijalnog tužioca Nebojša Maraš. 3 godine posle početka suđenja u specijalnom sudu, ni jedan od ključnih ljudi u ovom postupku se više nije nalazio na svojoj funkciji. Sve vreme trajanja ovog postupka o njemu su postojale 2 kontradiktorne slike. Jedna u sudnici i stručnim krugovima u kojima je optužnica bila čvrsta, dokazi jasni i po kojoj je suđenje išlo u smeru istine. I druga, stvarana u tabloidima i nekim drugim medijima, po kojoj je optužnica klimava, proces se raspada ili po kojoj postoje brojni novi dokazi koji skidaju sumnju sa zemunskog klana. Šarolikost teorija plasiranih kroz tabloide i druge medije izgleda zaista zapanjujuće. Iako bi najveći broj tih teorija gubio smisao već u prvom, površnom suočavanju sa činjenicama, one su uvek iznova uspevale da skrenu pažnju javnosti. Kada bi se pred dokazima jedna teorija izduvala, brzo bi je nasledila druga, obesmišljavajući bilo kakvu suštinsku raspravu u ovom postupku i stvarajući zamor i dezorijentisanost kod sve većeg broja ljudi zainteresovanih za ovaj proces. Neke od medijskih teorija su veoma deformisale izgled suđenja u percepciji javnosti. Teorija druge puške punila je strane beogradskih tabloida. Kada je Institutu za kriminalističku tehniku iz Wiesbadena poslata puška marke Heckler & Koch, iz koje je prema optužnici Zvezdan Jovanović ubio premijera, uz nju je poslata još jedna puška, model 70AB2, popularni Kalašnjikov. Jako brzo ta puška postaje druga puška, koja prema teoriji znači drugog atentatora i treba da sruši zvaničnu verziju istrage ovog atentata. Istina o drugoj pušci je međutim mnogo prozaičnija.
To je automatska puška koja je za vreme atentata služila za eventualno pružanje podrške prilikom bekstva. Poslata je u Wiesbaden kako bi se otkrio njen serijski broj koji je bio sastrugan. To veštačenje nije imalo veze sa upotrebom ove puške u atentatu. U medijima se uskoro pojavila i nova afera. U najkraćem prepričana, afera Meljak glasila bi ovako. Pripadnici specijalne antiterorističke jedinice prvo su na nekom drugom mestu uhapsili i streljali dvojicu begunaca Dušana Spasojevića i Mileta Lukovića, a potom ih odvukli u Meljak. Nametnuta logika podrazumevala je da su Luković i Spasojević ubijeni kao nezgodni svedoci odnosa premijera ili nekog od njegovih saradnika sa zemunskim klanom. Činjenica je, međutim, da su uviđaj terena odmah posle akcije u Meljaku izvršili tužilac i istražni sudija i da u njihovim nalazima nije postojalo ništa što bi ukazivalo na zaveru da se uklone Spasojević i Luković. Predstavnici republičkih vlasti 2004. godine, skloni podgrevanju teorija koje destabilizuju proces u specijalnom sudu, pokreću istragu u okviru Ministarstva unutrašnjih poslova u kojoj su saslušani učesnici akcije u Meljaku. Ta istraga nije dala nikakve indicije da su pripadnici specijalne antiterorističke jedinice prekršili službena ovlašćenja ili inscenirali likvidaciju članova zemunske bande. Nalazi istrage nikada nisu predstavljeni javnosti, ali je ministar policije Dragan Jočić na jednoj konferenciji za štampu priznao da ne postoje nikakve činjenice koje bi potvrđivale da je prilikom pokušaja hapšenja u Meljaku postojala namera da se oni likvidiraju. Teorija, koja je vremenom postala paradigma borbe za očuvanje i rušenje ovog procesa, bila je teorija trećeg metka. Na osnovu stanja tragova na mestu zločina, kako kaže Wiesbaden, ne proizilaze objektivne činjenice naznake da je ispaljen treći metak. Prema optužnici po kojoj se vodi proces, Zvezdan Jovanović je ispalio dva metka. U istrazi, veštačenju domaćih i stranih eksperata, ali i iskazu Zvezdana Jovanovića datom tokom istrage, oko ove činjenice nije bilo nikakve sumnje. A onda, nekoliko meseci posle atentata, Milan Veruović, šef Đinđićevog obezbeđenja, sa sigurnošću izjavljuje da je prilikom atentata na premijera čuo tri pucnja. Tu njegovu izjavu, nedugo posle toga, potvrđuje i ostalih šest članova obezbeđenja. Šta su videli i čuli pratioci predsjednika vlade doktora Zorana Đinđića na licu mesta? Aleksandar Bijelić čuo je treći pucanj kada se nalazio na ulazu u vladu. Milan Verović je opisao da je čuo treći hitac posle svog ranjavanja i pošto je otpuzao do zadnjih desnih vrata vozila kojim su došli. Uhvatio je levom rukom kvaku i tada je čuo treći pucanj. I čak video da je udario u zid do vrata, zavarničio i digao prašinu. Jovan Đurić. Treći hitac mu je prošao pored glave i završio u zidu. Čak tačno je video gde je pogodio. Prvi pucanj je bio kao petarda, drugi jači, svi su dolazili iz admirala Geprata. Srđan Drobnjak. Čuo je tri odjeka. Da li su to sve bili pucnji ili nisu, to ne znam. Pravac od admirala Geprata. Dragan Lalić. Imao je utisak da se puca od pravca monumenta. Boban Purić. Čuo je tri praska. Prvi je pogodio premijera, drugi Veruovića. Treći prasak se malo razlikovao i bio je malo prigušeniji. Čuo je da dolaze od admirala Geprata. Janjošević Ljubiša. Čuo je dva praska, a treći mu je već ličio na pucanje. Mahinalno je usmerio pogled ka admirala Geprata. Prvi je bio malo slabiji, treći je bio najjači. Milan Verović je rekao da je treći pucanj bio iste snage i intenziteta kao i onaj koji je pogodio njega, a to je bio jak prasak. A onaj prvi je bio slabijeg intenziteta. Rekao je Milan Verović oštećeni i da je imao veliku odgovornost pre atentata i veliki pritisak sam sa sobom. Od te odgovornosti nije mogao da se oslobodi herpesa koji mu je tih dana bio vidno na licu. U istrazi je rekao da je premijer bio naslonjen leđima na vrata na koje je trebalo da uđe. Licem je bio okrenut prema njemu. Na pretresu je rekao da je premijer bio okrenut licem ka vozilu.
Razlike u njihovim iskazima, u istrazi i na glavnom pretresu su očigledne. Da se svedok Aleksandar Bijelić nalazio na ulazu broj 5 u momentu kada je nastao trag 10 u kojem se razložio metak koji je prošao kroz telo Veruovića, on bi zadobio povrede od parčića tog metka s obzirom na mesto gde se nalazio po njegovom opisu. Međutim, toga nema i tako nije bilo. Svi ovi saslušani svedoci, pratioci, jedinstveni su samo u pogledu opisa da je premijer pogođen ispred vrata ulaza broj 5. Da su vrata bila zatvorena prethodno ili pritvorena kada su došli. Da su pucnji dolazili od pravca admirala Geprata, da je premijer padao kroz vrata licem okrenut prema podu. U svim ostalim detaljima njihovi iskazi se međusobno razlikuju, pa i o broju pucnjeva, odnosno odjeka i njihovoj snazi. Svaki od njih na glavnom pretresu je menjao iskaz datu istrazi. Postojanje eventualnog trećeg metka značilo bi postojanje drugog snajperiste, što bi za posljedicu imalo pisanje druge optužnice i učinilo neizvesnim budućnost procesa protiv grupe optužene za ubistvo premijera. Tvrdnje ovih 7 ljudi, među kojima je jedan i sam teško ranjen radeći svoj posao, u percepciji ljudi predstavljale su dubok ožiljak u tkivu optužnice koju je pred specijalnim sudom pokušao da dokaže Jovan Prijić sa svojim tužilačkim timom. Sve ovo, vezano za njihove iskaze, protivrečnosti, neuverljivost, konstruktivnost u njima, osim delova koji se odnose na dovoženje premijera pred ulaz broj 5, njegov izlazak iz automobila, je bez značaja, s obzirom da je u suprotnosti sa materijalnim dokazima, nalazima veštaka, ali i iskazima niza drugih svedoka. Činjenično zaključujem da je njihov doživljaj, događaja ispred ulaza broj 5 12.3. njihovo opažanje i sposobnost reprodukovanja opterećeno je njihovim stresnim stanjem u kojem su se permanentno nalazili i pre toga, o čemu je dovoljno govorio oštećeni Veruović, a posebno u tim trenucima. Aprila 2004. godine u sudnici specijalnog suda pojavljuje se grupa bivših pripadnika rasformirane jedinice za specijalne operacije u majicama sa znakom jedinice. To je otvorena pretnja specijalnom tužiocu i članovima sudskog veća. Reakcija vlade izostaje, dok ministar policije izjavljuje da se radi o grupi mladih ljudi u čijem postupku on ne vidi nikakvu lošu nameru. Nedugo zatim, bivši savjetnik Vojislava Koštunice, a tada već direktor Radiotelevizije Srbije, Aleksandar Tijanić, u jednom intervju govori da će prava istina o ubistvu Đinđića uskoro isplivati i da će konačno postati jasno da su Đinđića ubili njegovi. U takvoj atmosferi, 2. maja 2004. godine, predaje se prvo optuženi za ubistvo premijera Milorad Ulemek Legija. Na vest o njegovoj predaji, ministar policije izdaje naredbu da prvooptuženog tajno, umjesto u centralni zatvor kako to zakon nalaže, dovedu u kancelariju načelnika resora javne bezbednosti generala Miloševića. Tamo su se te večeri sa njim sreli ministar policije Jočić, šef BIA Rade Bulatović, ministar pravde Stojković i Aleksandar Tijanić. Kršeći pravilo po kome je obaveza policije da uhapšenog odmah isporuči u zatvor, posle čega se niko ne može sresti s njim bez dozvole predsjednika sudskog veća, državni funkcioneri su učinili krivično delo. Pravi sadržaj razgovora ovih državnih funkcionera sa Miloradom Ulemekom za javnost je i dalje tajna, a niko od njih i dalje nije procesuiran zbog učinjenog krivičnog dela. Od prvog dana Ulemekove predaje u javnosti se nagađa šta će on reći pred sudijom. Nastavak suđenja odložen je na mjesec dana i zakazan za 10. jun da bi prvooptuženi imao vremena da se upozna sa optužnicom i spremi odbranu. Tokom tih mjesec dana tenzija u Srbiji se hrani zapaljivim naslovnim stranama, izjavama političara i brojnim drugim događajima. U tom periodu je održana i konferencija za štampu izbornog štaba Dragana Maršićanina, na kojoj je odgovornost za ubistvo premijera svaljena na premijerove saradnike. U svom obraćanju javnosti, kao šef izbornog štaba predsjedničkog kandidata Dragana Maršićanina, Dejan Mihajlov, funkcioner Demokratske stranke Srbije, izjavljuje: "Znali su ko je doneo odluku da se Đinđić ubije i znali su i koga je ubio.
on je pozvao predstavnike Demokratske stranke da kažu ko je ubio Đinđića i poručio da ako to ne urade oni, da će onda to uraditi on. Kada je pozvan da objasni svoju izjavu i da specijalni sud obavesti o svojim saznanjima, Mihajlov je u sudnici rekao da nema nikakvih saznanja i da se radilo samo o političkoj borbi. Od Legijinog svedočenja zaista se očekivalo mnogo. I šta je na kraju doneo njegov iskaz? Na saslušanju 14. juna Ulemek je izneo svoju odbranu. Negirao je svoju umešanost u ubistvo premijera, ali i svim drugim delima koja mu stavlja na teret optužnica protiv Zemunskog klana, kao i one za ubistvo Ivana Stambolića i pokušaj ubistva Vuka Draškovića. Pored toga, mnogi delovi samog njegovog izlaganja su uverljivo besmisleni, ali lažno tendenciozni. Kao deo kada je govorio da je Ljubiša Buha bio šef Dušanu Spasojeviću do 2002. A govori kako ni na jedan način nikada nije primetio da je u pitanju neka kriminalna grupa. Ničim nisu pokazivali da se bave bilo kakvim kriminalnim radnjama, a znao je i detaljno opisao njihovo pritvaranje u Parizu, njegovu brigu oko toga. Tokom davanja iskaza, Ulemek se zapleo u niz kontradiktornosti. Prema optužnici, Ulemek je pušku Heckler & Koch G3, iz koje je ubijen premijer, uzeo lično iz skladišta jedinice za specijalne operacije. Tokom procesa, on je rekao da takav model puške sa optičkim nišanom ne postoji u jedinici i da nikada nije korišćen. Međutim, u svom svedočenju, svedok Zoran Cvjetinović, bivši oružar u jedinici za specijalne operacije, rekao je da je u jedinici postojalo 8 takvih pušaka, a da je prilikom rasformiranja jedinice jedna nedostajala. Posebno naglašavam deo njegovog izlaganja gde je 2 puta izrično tvrdio na glavnom pretresu kako JSO nije imala puške G3 Heckler Koch. Postoje suprotni podaci. 8 pušaka je bilo na zaduženju u JSO. Kada je JSO rasformirana, 7 pušaka je predato od žandarmeriji, dok je 8 ostala na zaduženju kod Bujošević Nenada od 16.2.99. i nije vraćena. Tokom postojanja JSO došlo i do nestanka na terenu jedne puške G3, a vraćena je umjesto nje druga puška. Nakon bombardovanja centra JSO u Kuli, u prostorijama je nađena još jedna puška istog tipa sa optičkim nišanom, a nije sa spiska naoružanja JSO. Kao vlasnik ove puške javio se bivši zamenik komandanta Ćurčić Branko, tvrdeći da je njegova i ista mu je predata. Zbog čega ovo navodim? Optuženi Ulemek se sve vreme trudi i ističe po sebi svoje karakteristike krajnje savjesnog profesionalca i slično. A ne zna ili bit će namjerno izneo neistit podatak vezan za naoružanje jedinice u kojoj je komandao, pri čemu je ta jedinica kvantitativno posmatrano relativno malog sastava, računajući pogrešno da se to neće provjeravati ili da se neće možda ni moći provjeriti. Saopštio je svedok Cvjetinović, oružar iz JSO, da je Ulemek kao komandant vršio inspekcije njegovog magacina specijalne opreme, da je znao šta sve ima u njemu, da mu je prijavio slučaj nestanka jedne i dostavljanje druge G3. Jasno je zbog čega je prethodno izbrušen broj sa G3 kojim je Zvezdan Jovanović ubio predsjednika vlade. Samo zato da se sakrije za svaki slučaj matično zaduženje te puške u JSO. To je uobičajena, ranija ustaljena praksa u zločinačkom udruženju Milorada Ulemeka i pokojnog Dušana Spasojevića. Sakriti stvarno poreklo oružja za svaki slučaj pre nego što se uništi. Analitičarima uglavnom nije promaklo da se tokom davanja iskaza Ulemek nije bavio izlaganjem sopstvene odbrane, već uglavnom pričama koje je trebalo da kompromituju ljude iz neposrednog premijerovog okruženja. Prva takva priča, i ona koja je najviše odjeknula, bila je da je tokom jednog sastanka sa Čedomirom Jovanovićem, Vladimirom Bebom Popovićem, Dragoljubom Markovićem i Goranom Vesićem na jednom sastanku u Surčinu dogovorio da se 600 kg heroina nađenih u sefovima Komercijalne banke prokrijumčari u susedne zemlje, pa dalje na zapad, kao osveta za bombardovanje Srbije i NATO intervenciju na Kosovu. Ova droga bila je zaplenjena 1998. godine na graničnom prelazu između Srbije i Bugarske i tek posle 5. oktobra otkriveno je da bezbednosne strukture Miloševićevog režima drogu nisu uništile, već su je pohranile u bankarski trezor. Ova priča bila je dovoljno spektakularna da danima puni beogradske novine.
Kada je riječ o delu izlaganja optuženog Ulemeka o heroinu, kao državnom poslu, govorio je da je riječ prvo od oko 700 kg zaplenjeno u bugarskoj granici, da je on sa tri svoja druga iz JSO prebacio sigurno 600 kila u inostranstvu, a čini mu se da je prebačeno između 600 i 800 kg. Sudu je predata sva od strane tužilaštva prikupljena zvanična dokumentacija, službena, koja se tiče uništavanja heroina iz komercijalne banke kao državnom poslu. Sa svim dokazima, zapisnicima, uništenju, merenju, veštačenjima i drugo. To je izvedeno kao dokaz. Na osnovu te dokumentacije, njegova izjašnjenja i ovome smatram također neistinitom, tendencioznom konstrukcijom. Jovan Prijić, specijalni tužilac, u dva navrata šalje dopis Ministarstvu unutrašnjih poslova u kojem traži da se ispitaju navodi Leginog iskaza. Tek kada je u magazinu Vreme izašao tekst koji otkriva da je policijska istraga sprovedena i da Ulemekovi navodi nisu istiniti, ministar policije dostavlja zvanični dokument specijalnom sudu u kome se detaljno opisuje procedura po kojoj je heroin spaljen u peći termoelektrane Nikola Tesla u Obrenovcu. Trećeg juna 2006. godine u Beogradu je posle brutalnog mučenja ubijen svedok saradnik Zoran Vukojević Vuk. Svedok saradnik je kao izvor saznanja odlučno dokazno sredstvo u predmetima striktnog organizovanog kriminala. Bez tog dokaznog sredstva, a kada su u pitanju prava zločinačka udruženja, neprijateljsko udruženje, kao u ovom slučaju, dokazivanje je krajnje otežano, a za neka činjenična saznanja, kao što su samo udruživanje, unutrašnja struktura i hijerarhija udruženja, njihovi planovi, je nemoguće bez svedoka saradnika. U ovom predmetu institut svedoka saradnika je ostvario svoju punu zakonsku funkciju. I bez svedoka saradnika i njihovog kredibilnog iskazivanja, mnogi vrlo važni elementi ukupnog događaja ubijstva predsjednika Vlade Republike Srbije ne bi bili poznati. U ovom predmetu postoje dva živa svedoka saradnika, Suvajđić i Milenković. Pokojni Vukojević je lišen života jer je svedok saradnik. Na surov način, zbog davanja značajnog iskaza i istinitog sadržaja tog iskaza. Svedok u ovom predmetu Krještorac je ubijen također zbog sadržaja svog iskaza. Ta dva ubistva nikada nisu rasvetljena. U razmatranju razloga za ubistvo Zorana Vukojevića treba imati u vidu činjenicu da je Vukojević bio jedini svedok koji je svedočio o susretima članova Zemunskog klana sa tadašnjim šefom BIA Radetom Bulatovićem. Predsjednik sudskog veća Marko Kljajević, nakon hapšenja njegovog brata Gorana Kljajevića 28. augusta 2006. godine, podleže sve jačim pritiscima vlasti i podnosi pismenu ostavku na funkciju predsjednika sudskog veća. Posle odlaska Marka Kljajevića i imenovanja Nate Mesarević za predsjednika sudskog veća, glavni pretres ponovo kreće od početka, 7. septembra 2006. godine, čitanjem 101 iskaza svedoka, svedoka saradnika, veštaka i zapisnika istražnih sudija i predsjednika veća sa ranijeg glavnog pretresa. Pritisci se nastavljaju i na Natu Mesarević, ali ona uspeva posle skoro 4 godine da privede suđenje kraju. Predlažem da sve optužene oglasite krivim i osudite po zakonu. Po završetku glavnog pretresa 23. maja 2007. godine sudsko veće objavilo je presudu. Neprijateljskom zločinačkom udruženju, odnosno ovdje optuženima, je dokazano i da su, smatram, i da su postupali sa namjerom da po izvršenju krivičnog dela ubistvo predsjednika Vlade Republike Srbije, ako nešto krene naopako, realizuju planove ABC123 sa jedinicom za specijalne operacije. Radi dodatnog izazivanja straha i nesigurnosti kod građana naše zemlje, da bi ostvarili tim putem svoje konačne kriminalno-političke ciljeve u odnosu na vlast u zemlji. Zbog toga smatram da su oni izvršili i krivično delo terorizam. Usticaju sa krivičnim delom ubijstvo predsjednika Vlade Republike Srbije kako im je to stavljeno na teret optužnicom. Jer samim aktom atentata, u prilikama koje su bile u zemlji, stvorena je kao neposredna posljedica i osjećanje opšte nesigurnosti u zemlji, kao notorna činjenica. Konačno izjavljujem da u cijelosti ostajem kod optužnice. Predlažem da optužene oglasite krivima i osudite po zakonu. Zahvaljujem
izražavam puno poštovanje ovom sudskom veću. Pa sud optužene na osnovu navedenih zakonskih propisa i primjenom člana 4, 42, 45, 54, 60 i 63 Krivičnog zakonika osuđuje. I to optuženog Milorada Ulemeka na jedinstvenu kaznu zatvora u trajanju od 40 godina, u kojoj mu se uračunava vreme provedeno u pritvoru počev od 2. maja 2004. godine pa nadalje. Optuženog Zvezdana Jovanovića na jedinstvenu kaznu zatvora u trajanju od 40 godina, u kojoj mu se uračunava vreme od dana lišenja slobode i vreme provedeno u pritvoru počev od 22. 4. 2003. godine pa nadalje. Optuženi Ninoslav Konstantinović, Aleksandar Simović, Vladimir Milisavljević i Sretko Kalinić osuđeni su na po 35 godina robije, a na 30 godina osuđeni su Miloš Simović, Milan Jurišić, Dušan Krsmanović, Željko Tojaga i Branislav Bezarević, svi proglašeni krivim za dela kojim se stavljaju na teret. Na 8 godina zatvora za delo pružanja pomoći posle izvršenja krivičnog dela osuđen je Saša Pejaković. Prema presudi, posle atentata na premijera, grupa je obavila opsežne pripremne radnje za ubistvo Čedomira Jovanovića i Gorana Svilanovića. Planirala da digne u vazduh trafostanicu na Bežanijskoj kosi, jedan železnički most i da zauzme aerodrom. To je bio scenario po kojem je trebalo da se izazove haos u zemlji, posle kojeg bi se pripadnici jedinice pojavili kao spasioci, a obezglavljenu vladu zamenila bi vlada nacionalnog jedinstva. Ubijeni u ovim atentatima bili bi proglašeni žrtvama međumafijaškog obračuna, što je teza koju i danas afirmišu određeni novinski i politički krugovi. Pripadnici ove grupe optuženi su za zločinačko udruživanje, udruživanje radi neprijateljske delatnosti, ubistvo najviših državnih funkcionera, terorizam i pružanje pomoći izvršiocima krivičnih dela. Da li je pravda zaista zadovoljena? Posle završnih reči zamenika specijalnog tužioca Jovana Prijića i advokata porodice Đinđić u ovom procesu Srđe Popovića, koji su atentat na premijera imenovali političkim ubistvom, a kao prelomni trenutak u kojem su se stvorile okolnosti i počela da se rađe ideja o ubistvu Zorana Đinđića, označili pobunu crvenih beretki, u javnosti sve glasniji postaju zahtevi da se ispita politička pozadina ovog ubistva. Kada i da li će doći do toga, za sada ostaje pitanje bez pravog odgovora.